Kompanija Tekijanka otvorila je svoj peti trgovinski objekat u Zaječaru. Sveštenstvo eparhije Timočke obavilo je osvećenje objekta pre svečanog otvaranja. Objekat je otvoren svečanim presecanjem vrpce uz prisustvo članova porodice Bolbotinović i zaposlenih. Nakon 34 godine uspešnog poslovanja, Tekijanka je otvorila svoju 36. prodavnicu, a petu u Zaječaru. Kompanija Tekijanka ima ukupno 560 zaposlenih, a polovinom godine biće otvoren i veliki distributivni centar u Zaječaru. Ja moram da napomenem da je ovo peti objekat u gradu Zaječaru, a isto toliko imamo i u Kladovu. Znači, odakle je firma potekla, u gradu Kladovu imamo pet objekta. Eto, ovu tradiciju smo preneli na Zaječar. I zaista mislimo da ćemo ovaj deo grada, da kažem, dobiti jedan lep, modern supermarket, opremljen onako sa najosnovnijim stvarima, ali ne tako osnovnim, već zaista roba široke potrošnje, tako da će Zaječarci sigurno biti zadovoljni. Mi smo 25. februara proslavili 34. rođendan. I eto, otvaramo 36. objekat. Ovo je zapravo 36. objekat kompanije Tekijanka i pored šest opština u Timočkoj krajini, mi smo počeli malo da se širimo i van Timočke krajine, tako da smo u prošloj godini otvorili objekat, to je supermarket u Nišu i još dva supermarketa u Paraćinu. Plan za dalje, prvo mogu slobodno da kažem i da najavim otvaranje distributivnog centra u Zaječaru, koji će onako dati pečat ne samo našim objektima unutar naše kompanije, već će omogućiti malim lokalnim proizvođačima da brže i bolje plasiraju robu na svom tržištu. Tako da će naši objekti onako možda doživjeti jednu lepu promenu i na našim policama će osvanuti dosta proizvoda lokalnih proizvođača. DTL članica okuplja 14 regionalnih centara širom Srbije i zaista je to jako dobar potez za naše kupce, iz razloga što imamo, da kažem, bolju snagu, bolje uslove za naše kupce, što je zapravo i krajnji cilj. Ono što je jako dobro, što svi zajedno činimo, da kažem, jedan od većih i jačih centara, domaćih centara u Srbiji, tako da mislimo da je i to dobar potez i za kupce i za naše zaposlene. U Zaječaru je prva prodavnica Tekijanke otvorena u Hajduk Veljkovoj ulici 7. decembra 2017. godine, a potom i druga u ulici Nikole Pašića. Treći maloprodajni objekat u Zaječaru nalazi se u ulici Svetozara Markovića, a četvrta prodavnica ovog marketa nalazi se u ulici Dobrivoja Radosavljevića Bobija. Sada peta po redu Tekijankina prodavnica nalazi se u ulici Ljube Nešića. Kompanija Tekijanka postala je prepoznatljiva domaćinskim poslovanjem i stalnom brigom o interesu kupaca i tokom 34 godine uspešnog rada stekla je poverenje kupaca te je postala vodeći trgovinski lanac u ovom delu Srbije. Tekijanka je za 34 godine postala lider u oblasti trgovine u istočnoj Srbiji, zahvaljujući ljubaznom osoblju, kvalitetu proizvoda, održavanju povoljnih cena i pružajući poštovanje kupcima.